prikazat ćemo ovo naše kruto tijelo u nekom proizvoljnom položaju u odnosu na Descartov nepokretni koordinatni sistem. Pri čemu hajmo ove koordinate označiti sa x1, y1 i z1. Evo slobodnog krutog tijela. Za koje također možemo vezati Descartov koordinatni sistem. XYZ sa ishodištem u tački O, a onda i za samo kruto tijelo vezati onaj pokretni koordinatni sistem definisan koordinatama ksi, eta, zeta. Znači pokretni koordinatni sistem. Pri čemu, kako se ovo naše tijelo kreće? Na način da izvodi sferno kretanje oko tačke O, pri čemu ovaj pokretni koordinatni sistem čvrsto vezan za tijelo vrši rotaciju, znači zajedno sa tijelom. I zato ove crvene koordinate su upravo u položaju kojim jesu. Znači rotacija tijela zajedno sa ovim koordinatnim sistemom, pokretnim koordinatnim sistemom oko tačke O. A onda istovremeno translacija koordinatnog sistema XYZ u odnosu na ovaj apsolutno nepokretni Descartov koordinatni sistem X1, Y1, Z1. Znači, kako možemo opisati kretanje ovog tijela? Translacijom pola O, znači translacijom pola O, hajmo reći da je vektor položaja ovog pola ovaj ovdje, RO, pri čemu se jednačine ovog translatornog kretanja mogu iskazati u odnosu na ovaj nepokretni koordinatni sistem x1, y1, z1 sa ishodištem u O1 funkcijama znači, translacija pola O opisana sa ove tri jednačine. I kažemo istovremeno uz tu translaciju, tijelo vrši rotaciju oko tačke O prema onim jednačinama datim sa tri Eulerova ugla, znači ugao precesije kao funkcija vremena, ugao nutacije i ugao sopstvene rotacije kao funkcija vremena. Znači, ukupno šest jednačina kojim opisujemo kretanje slobodnog krutog tijela u prostoru. I već smo rekli da upravo ovih šest nezavisnih kretanja ujedno predstavljaju i šest stepeni slobode koje tijelo ima u prostoru. Znači, tri translacije i tri rotacije opisane ovim praktično jednačinama. Ovih šest jednačina upravo predstavljaju zakon opšteg kretanja slobodnog krutog tijela. I očigledno je li tako da prve tri jednačine definišu translatorno kretanje pola O, a druge tri jednačine, ovi uglovi, definišu rotaciju tijela oko datog pola O opisanu sa ova tri Eulerova ugla.
Pa se na ovaj način, u stvari, opšte kretanje krutog tijela može interpretirati i kao, da kažemo, kretanje pokretnog koordinatnog sistema ksi, eta, zeta u odnosu na ovaj nepokretni Descartov koordinatni sistem x1, y1, z1. Znači, kretanje pokretnog sistema referencije ksi, eta, zeta u odnosu na nepokretni sistem x1, y1, z1, znači ovim kretanjem također možemo opisati ili definisati opšte kretanje slobodnog krutog tijela. Znači ovo bi bilo ono potpuno proizvoljno kretanje tijela u prostoru, pri čemu kretanje nije ograničeno nikakvim vezama. Uvođenje veza, znači ograničavanje kretanja ovog tijela, mi u principu ukidamo određene stepene slobode i ta kretanja onda svodimo na meko od kretanja koje smo prethodno definisali u našim prethodnim časovima. Hajmo da vidimo kako definišemo brzinu i ubrzanje tačke tijela koji izvodi opšte kretanje. Brzina tačke tijela pri opštem kretanju. Ponovo će nam trebati evo skica našeg tijela. I Descartov. Znači Descartov. Nepokretni i pokretni koordinatni sistem vezan za tijelo. Pri čemu ono što znamo jesu upravo kinematske karakteristike kretanja ovog tijela, a to je da naše tijelo izvodi translatornu komponentu kretanja u smislu translacije ovog pola koja je definisana poznatim vektorom položaja, odnosno njegovim projekcijama na ove Descartove koordinate. Evo, znači tačka O. A istovremeno tijelo vrši rotaciju oko ovog pola O, pri čemu ćemo to prikazati onim vektorom trenutne ugaone brzine omega. Znači, naznačimo ovdje da je ovo trenutna oko tačke O. Znači, trenutna ugaona brzina sferno kretanja tijela oko tačke O. A naš zadatak jeste da odredimo koliku brzinu će imati tačka M. Znači, brzina tačke M. Evo, ovdje možemo naznačiti. Koliku brzinu ima tačka M tijela pri ovom opštem kretanju krutog tijela. Šta je potrebno da uvedemo? Pa kao i onim prethodnim našim kretanjima, da pokažemo da je položaj tačke M definisan ovim vektorom položaja. Znači, položaj tačke M definisan vektorom položaja Rm, a sam, da kažemo, položaj tačke M na tijelu u odnosu na ove pokretne koordinate ili pokretni koordinatni sistem koji se kreće zajedno sa tijelom je
definisan vektorom ρ. I sad sa ove skice očigledno da vektor položaja tačke M možemo iskazati zbirom vektora položaja tačke O i ovog vektora položaja tačke M u odnosu na tačku O, znači u odnosu na koordinatni sistem vezan za tijelo. A po definiciji znamo da je brzina tačke M upravo prvi izvod po vremenu vektora položaja date tačke, pa imamo, znači, izvod po vremenu ovog vektorskog zbira i ovaj izvod svodi se na izvod po vremenu vektora položaja tačke O i izvod po vremenu vektora položaja tačke M u odnosu na O. Šta je prvi član ovog našeg vektorskog zbira? Očigledno, je li tako? Izvod po vremenu vektora položaja tačke O nije ništa drugo nego brzina, je li tako, tačke O. A ovdje imamo, je li tako, vektor položaja ρ koji definiše položaj tačke M u odnosu na ovaj crveni pokretni koordinatni sistem koji rotira, je li tako, oko tačke O trenutnom ugaonom brzinom omega. Znači imamo tu trenutnu rotaciju, kako smo već interpretirali, svjerno kretanje, pa ovaj ovdje izvod vektora položaja nije ništa drugo nego ta obrtna brzina tačke M oko tačke O. Znači obrtna brzina tačke M oko tačke O, a ovu obrtnu brzinu, vidjeli ste kad smo definisali brzinu tačke krutog tijela pri svjernom kretanju, smo opisali preko one Eulerove jednačine vektorskim proizvodom ugaone brzine, trenutne ugaone brzine rotacije i vektora položaja tačke na tijelu u odnosu na ovaj naš pokretni koordinatni sistem. Znači, u opštem slučaju, kad definišemo brzinu tačke tijela pri opštem kretanju, izraz se u, da kažemo, najprostijem obliku svodi na vektorski zbir brzine pola i obrtne brzine tačke u odnosu na taj pol. Translatorna komponenta kretanja plus obrtna komponenta kretanja, je li tako, samoga tijela interpretirane i u ovom vektorskom zbiru. Dobro, i nakon ovog idemo na ubrzanje. Pri opštem kretanju, pri čemu idemo odmah na definiciju ubrzanja kao izvod vektora brzine po vremenu. Znači, deriviramo po vremenu ovaj prethodni izraz kojeg smo imali. Pa će svaka od komponenata, nakon što deriviramo, dati, znači, ovakav izraz. Obratimo pažnju da imamo ovdje proizvod dvije funkcije, pa deriviramo po pravilu proizvoda dvije funkcije i onda nam se ovaj izvod svodi na ove dvije komponente. A onda još u nastavku hajmo konstatovati da je izvod brzine tačke O po vremenu ništa drugo nego njeno ubrzanje. Znači, ubrzanje tačke O, izvod trenutne ugaone brzine po vremenu bit će trenutno ugaono ubrzanje. Evo ovako da ga zapišemo. I u ovom posljednjem članu izvod po vremenu vektora položaja tačke M u odnosu na pokretni koordinatni sistem, to je ova obrtna komponenta brzine ili, kako smo rekli, vektorski proizvod omega vektorski sa rho.
i ova druga dva, da kažemo, člana u našem vektorskom zbiru u stvari predstavljaju obrtno ubrzanje tačke M oko tačke O. Tako da, pri opštem kretanju krutog tijela i ubrzanje tačke, u stvari, u najopštijem slučaju, možemo definisati ovim vektorskim zbirom ubrzanja pola O i obrtne komponente ubrzanja tačke M u odnosu na polo ili ubrzanja tačke M koje ona ima uslijed rotacije tijela oko tog pola O, a koje jer se svodi na ove ovdje dvije komponente. Ili opet, ako se vratimo na sferno kretanje, sjetit ćete se u stvari da smo i trenutno ugaone ubrzanje zbog promjene pravca trenutne ugaone brzine razložili na dvije komponente, epsilon 1 i epsilon 2, ali nećemo sad, znači, opterećivati ovaj dio, da kažemo, ove lekcije tim prethodnim što smo već rekli. Znači, podrazumijeva se da ono što smo već naučili, znači, implementiramo u ovom, da kažemo, dijelu, u ovom dijelu definisanja brzine i ubrzanja. Dobro, i kad je u pitanju, znači, opšte kretanje slobodnog krutog tijela, to je to što je trebalo definisati. Kakvo je to kretanje? Rekli smo, znači, potpuno slobodno kretanje tijela u prostoru može se interpretirati kretanjem pokretnog sistema referencije u odnosu na nepokretni, definisano sa šest jednačina, gdje prve tri opisuju translaciju pola, druge tri rotaciju tijela oko toga pola, i brzina i ubrzanje praktično tačke tijela definisane sa ova dva konačna izlaza. S ovim opštim kretanjem mi smo onda završili sa definisanjem pojedinih tipova kretanja krutog tijela. Da rekapituliramo, znači translacija, rotacija oko nepokretne ose, ravno kretanje krutog tijela, sferno kretanje krutog tijela, opšte kretanje krutog tijela. Rekli smo da svako iz tih kretanja možemo u stvari definisati iz ovih šest jednačina, pa hajmo malo i to da prokomentarišemo. Evo, za ovaj opšti slučaj kretanja. Kakvo kretanje imamo ako ukinemo ove tri rotacije? Znači, ako spriječimo rotaciju tijela oko pola O, šta nam u stvari ostaje? Samo translatorna, je li tako, komponenta kretanja. Tako da ovo opšte kretanje spriječavanjem rotacija svodimo na čistu translaciju. Ili, ako spriječimo translaciju pola O, znači učinimo da ovaj XYZO koordinatni sistem postane nepokretan, šta nam ostaje? Čista rotacija oko tačke O, odnosno sferno kretanje. Šta bude ako, recimo, ukinemo tri translacije i dvije rotacije, ostavimo, recimo, samo rotaciju oko ove sobstvene ose? Ona u stvari postaje ona nepokretna osa koja ne mijenja svoj položaj i imamo obrtanje krutog tijela oko nepokretne ose. Ili šta bude ako ukinemo jednu translaciju, ostavimo translaciju pola u jednoj ravni i ostavimo, znači, jednu rotaciju oko ose koja je okomita praktično na tu ravan kretanja. Pa to je onaj naš slučaj ravnog kretanja krutog tijela. Ravna figura koja se kreće u ravni i pri čemu je to ravno kretanje opisano translacijom pola, znači dvije koordinate koje opisuju položaj tačke u ravni, i rotacija oko jedne ose koja je okomita na datu ravan kretanja. Znači, iz ovih opštih jednačina kretanja, praktično uvođenjem nekih ograničenja, odnosno ukidanjem broja stepeni slobode sa ovih maksimalnih šest, dobijamo konkretne slučajeve kretanja koje smo mi praktično već obradili i koje možemo, jeli, kao što sam vam u tom dijelu praktičnog gradiva, kad smo to interpretirali, rekla, svesti na prostorno kretanje tijela. Znači, ovaj slučaj opšteg kretanja, kao i sferno kretanja, bilo bi prostorno kretanje tijela, ili slučaj ravanskog kretanja, kakav je upravo za kretanje koje smo definisali kao ravno kretanje, ili obrtanje oko ose, gdje je putanja tačke, praktično je tako u jednoj ravni sve vrijeme kretanja. Znači, možemo, koristeći ove konačne načine kretanja, na različite onda načine pristupiti definisanju pojedinih, konkretnih, da kažemo, prostih slučajeva kretanja. Ono što trebate da uočite jeste da se svako u principu kretanje može opisati translacijom i rotacijom. Translacija i rotacija su elementarna kretanja, a iz tih elementarnih kretanja onda praktično, je li tako, pravimo ili slažemo u ove posebne slučajeve kakvi su ravno kretanje ili opšte kretanje krutog tijela.
Dobro, i sa ovim definisanjem pojedinih tipova kretanja krutog tijela, mi smo sebi sad, da kažemo, tek sad pripremili teren za definisanje složenog kretanja tačke. Evo da primijetite, složeno kretanje tačke, sad se vraćamo na definisanje kretanja tačke. Pa hajmo kao naslov, znači navesti. Složeno kretanje tačke. Pri čemu primijetit ćete, iskoristit ću gotovo identičnu sliku ovoj koju već imamo na tabli. I evo uz ovu sliku ćemo i objasniti kako bi to bilo složeno kretanje tačke. Naime, što imamo? Tijelo, tačku M tog tijela, koordinatni sistem ksi, eta, zeta. Već smo naučili da je to pokretni koordinatni sistem koji je čvrsto vezan za naše tijelo i kreće se zajedno sa tijelom. Mi smo ga sad nacrtali onom potpuno proizvoljnom položaju, jeli, koji odgovara položaju tijela u prostoru. I Descartov nepokretni koordinatni sistem x, y, z. Ovdje je višak ova jedinica. Znači imamo tačku O i tačku O1. Sad je ovo korektno. Šta treba primijetiti? Kako će se tačka kretati složeno? Tačka će se kretati složeno ako istovremeno učestvuje u dva ili više kretanja. Ili ako se naša tačka M kreće po nekoj putanji, po samom tijelu, a zajedno sa tijelom također izvodi neko kretanje u odnosu na ove Descartove nepokretne koordinate. Znači, tačka M istovremeno učestvuje u dva ili čak i više kretanja. A to u najopštijem slučaju prvo interpretiramo ovako. Znači, tačka se kreće u odnosu na tijelo i vrši kretanje zajedno sa tijelom u odnosu na koordinatni sistem x, y, z, znači ove Descartove nepokretne koordinate. Upravo kako bi jednoznačno definisali svako od ovih kretanja koje sad uvodimo u igru, uvešćemo pojmove relativno kretanje, prenosno kretanje i apsolutno kretanje ove naše tačke.
Znači, kako bi sad ova kretanja koje smo ovdje uopšteno spomenuli sad precizno definisali, idemo na nove pojmove. Relativno kretanje, prenosno i apsolutno kretanje. Šta bi bilo relativno kretanje tačke M? Pa to je upravo kretanje tačke M po samom tijelu. Znači, kretanje tačke M po tijelu ili možemo drugačije reći kretanje tačke M u odnosu na pokretni koordinatni sistem koji je vezan za tijelo. Znači, imamo pokretni sistem koji je vezan za tijelo, zato ga i zovemo pokretni, jer tijelo se kreće. Pa zajedno sa tijelom kreće se taj koordinatni sistem i otud njegov naziv pokretni koordinatni sistem. Znači, pokretni koordinatni sistem ksi eta zeta, rečemo, čvrsto je vezan za tijelo i kreće se zajedno sa tijelom. Prema tome, relativno kretanje naše tačke M jeste kretanje tačke po tijelu ili kretanje tačke u odnosu na ovaj pokretni koordinatni sistem ksi eta zeta. Evo, zato ću ja to tako skraćeno ovdje napisati. Relativno kretanje, kretanje tačke u odnosu ksi eta zeta. Šta bi bilo prenosno kretanje? Ako sad ovo tijelo shvatimo kao nosač naše tačke M, onda ćemo reći da je prenosno kretanje naše tačke upravo kretanje tijela nosača. Znači, prenosno kretanje jeste kretanje tijela nosača. Namjerno ću ovako staviti pod navodnike u smislu tijelo koje nosi, jeli, našu tačku. Nećemo tu uvijek kao termin koristiti. Znači, kretanje tijela nosača, a to kretanje kako u stvari možemo interpretirati ako gledamo ove naše koordinatne sisteme? Pa to je kretanje ovog crvenog koordinatnog sistema koji je čvrsto vezan za tijelo u odnosu na ove Descartove apsolutno nepokretne koordinate. Pa da kažemo, to jeste kretanje sistema ksi eta zeta u odnosu na nepokretni sistem x, y, z. Znači, prenosno kretanje je kretanje pokretnog koordinatnog sistema u odnosu na nepokretni koordinatni sistem. Fizički bi to u stvari bilo kretanje našeg tijela nosača. A apsolutno kretanje tačke M, šta bi bilo apsolutno kretanje? Pa to je u stvari sad kretanje naše tačke u odnosu na ove Descartove nepokretne koordinate. Znači, kretanje tačke u odnosu da kažemo nepokretni koordinatni sistem x, y, z. Znači, kretanje tačke u odnosu na nepokretni koordinatni sistem određuje apsolutno kretanje za ovu našu tačku M. I sad, u skladu sa ovim definicijama kretanja, relativno kretanja, prenosno kretanje, apsolutno, uvodimo i pojmove relativne brzine i ubrzanja tačke, prenosne brzine i prenosnog ubrzanja, kao i apsolutne brzine i apsolutnog ubrzanja tačke. Znači, iz ovih kretanja sad slijede, kažem, pojmovi relativna brzina i relativno ubrzanje tačke, prenosna brzina i
šta bi bila relativna brzina i relativno ubrzanje tačke? Pa to su ona brzina i ubrzanje koje tačka ima u odnosu na, jel tako, tijelo nosač ili u odnosu na ovaj naš pokretni koordinatni sistem. Ili brzina i ubrzanje tačke pri njenom relativnom kretanju po tijelu. Šta bi bili prenosna brzina i prenosno ubrzanje? Nećete shvatiti možda na prvu, ali će biti itekako jasno čim prvi zadatak iz složeno kretanja tačke uradimo. A prenosna brzina i prenosno ubrzanje za našu tačku M su u stvari brzina i ubrzanje ove tačke tijela nosača pri kretanju samoga tijela. Jer pri kretanju tačke po tijelu mi ćemo uvijek imati zadatak da odredimo njenu apsolutnu brzinu i apsolutno ubrzanje u nekom konkretnom trenutku vremena. A u datom konkretnom trenutku vremena naša tačka će na relativnoj putanji zauzeti tačno određeni položaj i taj položaj pri relativnom kretanju tačke možemo u stvari posmatrati kao neku tačku tijela nosača, je li tako? Naša pokretna tačka poklapa se s nekom konkretnom tačkom ovog tijela nosača. Prenosna brzina i prenosno ubrzanje za pokretnu tačku M su u stvari brzina i ubrzanje ove tačke tijela pri datom, jeli, kretanju tijela u odnosu na Descartov nepokretni koordinatni sistem. Zato je važno da prethodno smo naučili kako tijelo može da se kreće, odnosno da smo naučili kako je to translatorno kretanje, rotacija oko ose, ravno kretanje. Znači sad sva ova kretanja koje smo naučili praktično su, da kažemo, ravnopravni kandidati u ovom definisanju složenog kretanja tačke. Znači, tijelo može da se kreće na bilo koji način na koji smo prethodno definisali da može da se kreće. I četvrta, odnosno ova treća, da kažemo, veličina, apsolutna brzina i apsolutno ubrzanje su u stvari brzina i ubrzanje koje tačka ima, a u odnosu na ovaj Descartov nepokretni koordinatni sistem. Znači, pratimo ove definicije samo kretanja, pa iz njih onda izvodimo i ove, da kažemo, definicije jedne, druge i treće brzine, relativne, prenosne i apsolutne. I idemo sad u nastavku da pokažemo čemu je to jednaka apsolutna brzina, odnosno apsolutno ubrzanje tačke. Evo, ja ću na ovom dijelu table. Dobro, znači naslov apsolutna Znači, apsolutna brzina tačke pri složenom kretanju tačke. Objasnili smo kako je to složeno kretanje, objasnili šta bi bila apsolutna brzina. I iskoristit ćemo ovu skicu koju upravo imamo na tabli da nacrtamo još jednom, da pokažemo da i u ovom slučaju vektor položaja tačke O, ovaj ovdje RO, u odnosu na Descartov nepokretni koordinatni sistem, vektor položaja tačke M je ovaj ovdje RM. I još da uvedemo one kinematske karakteristike kretanja ovog našeg tijela. Polazimo od najopštijeg slučaja, znači translacija pola O plus rotacija tijela oko pola O trenutnom ugaonom brzinom omega. Znači upravo opšti slučaj kretanja kojeg smo malo prije bili objasnili. Translacija tijela, odnosno pola O plus rotacija trenutnom ugaonom brzinom oko pola O. Ono što će nam ovdje još biti važno da prikažemo jesu jedinični vektori ovog našeg pokretnog koordinatnog sistema. Evo,
naznačit ćemo ih na ovaj način. E xi, e eta i e zeta. Znači jedinični vektori pokretnog koordinatnog sistema. Poznato je li da su za Descartove koordinate ti jedinični vektori i, j, k, pri čemu su ovi i, j i k, da kažemo, konstantni vektori u smislu da ne mijenjaju ni intenzitet ni pravac, dok jedinični vektori našeg pokretnog koordinatnog sistema, očigledno zbog rotacije ovog koordinatnog sistema, će mijenjati pravac i zbog tog ih ne možemo smatrati konstantnim. Hajmo najprije da vidimo kako možemo da zapišemo ovaj vektor relativnog položaja tačke M u odnosu na naš crveni pokretni koordinatni sistem. Šta trebate da uočite? Da za razliku od prethodnog slučaja opšte kretanja, gdje smo definisali brzinu i ubrzanje tačke tijela pri opštem kretanju, ovaj vektor položaja je promjenjiv sa vremenom, jer se naša tačka kreće po tijelu. Znači, ovaj vektor više nije, da kažemo, u odnosu na pokretni koordinatni sistem konstanta, da praktično relativno ne mijenja svoj položaj, nego se sam vektor položaja mijenja u odnosu na ove naše crvene pokretne koordinate. Tačka se kreće po tijelu i vektor rho m se mijenja kao neka funkcija vremena. Iz tog razloga mi vektor položaja rho m možemo isprojektovati na ove pokretne, jel tako, ose, pa dobiti tri komponente u pravcu ove tri ose i zapisati ih na ovaj način. Znači, ovaj relativni vektor položaja zapisala sam, znači, rho m kao vektor položaja tačke m u odnosu na pokretni koordinatni sistem xi, eta, zeta. Prije no što krenemo na definisanje brzine, hajmo još da primijetimo i sljedeće, da će izvodi po vremenu ovih naših jediničnih vektora e xi, e eta i e zeta. Evo, vratit ću se na sliku da i to malo iskomentarišemo. Biti definisani opet onom našom Eulerovom formulom. Primijetimo, pri rotaciji tijela oko tačke O, crveni koordinatni sistem zajedno sa svojim jediničnim vektorima rotira trenutnom ugaonom brzinom. U tom smislu su izvodi po vremenu ovih jediničnih vektora, pri čemu je li izvod po vremenu vektora uvijek možemo shvatiti kao brzinu tačke koja se nalazi na kraju vektora. Znači, brzina tačke je definisana vrhom vektora, nije ništa drugo nego vektorski proizvod ugaone brzine rotacije i samog tog vektora. Znači, to je ona naša Eulerova formula. Sjetit ćete se da sam vas upozorila kad smo ju prvi put napisali da će nam trebati, da ćemo je povlačiti. Evo je, znači, i u ovom slučaju. I analogno ovom idemo i naredna dva izvoda zapisati. Omega vektorski sa e eta i omega vektorski sa e zeta. Znači, ovo je podsjećanje da možemo iskoristiti ove veličine, znači kao izvode po vremenu. I sad, nama treba brzina tačke M. Brzina tačke M je u stvari šta? Po definiciji. Uvijek idemo, je li tako, od naše definicije. Vektor položaja tačke M u odnosu na nepokretni koordinatni sistem, pa će ovo biti izvod po vremenu vektora položaja tačke M. Znači drm po dt, a sam vektor položaja tačke M, evo, nisam prethodno zapisala, ali ćemo ovdje napisati, je opet očigledno. Uvijek imamo, je li tako, ovaj naš trougao vektora ro ili r0 plus rho m.
znači vektor položaja tačke M zapisan na ovaj način, pa ćemo ovdje imati ovo. Idemo da deriviramo, jel, po vremenu ova dva člana našeg vektorskog zbira. I kad je u pitanju prvi izvod po vremenu, znamo šta je, jel tako? Znači, izvod po vremenu vektora položaja tačke O biće ništa drugo nego brzina. Znači, ovo ovdje je brzina, ali ovaj ovdje izvod po vremenu, e sad ćemo se malo upravo tim pozabaviti, znajući na koji način smo u stvari definisali taj naš relativni vektor položaja. Znači, d rho m po dt će u stvari biti. Pogledajmo sad. Svaka od ova tri proizvoda ćemo u stvari shvatiti kao proizvod dvije funkcije, jer jedinični vektori nisu konstantni. Postoje li tako i njihovi izvodi? Znači, jedinični vektori xi, eta, ezeta nisu konstantni jer mijenjaju pravac i postoje njihovi izvodi po vremenu. Pa prema tome, ovaj naš izvod na što se svodi? Izvod prve veličine puta druga plus druga puta izvod prve, jel tako? Što možemo zapisati na ovaj način. Ksi s tačkom, e ksi. Hajmo najprije da deriviramo po ovim prvim veličinama. To su naše koordinate. Znači, ksi, eta, zeta, derivirani po vremenu i pomnoženi sa ovom drugom funkcijom. A onda ćemo pisati, jel, prva funkcija puta izvod ove druge. I da vidimo šta ćemo dobiti. Ako se sad fokusiramo na ova prva tri člana, ovo u stvari možemo shvatiti, pogledati šta smo radili. Derivirali po vremenu svaku od tih relativnih koordinata samog vektora, jel tako, rho, odnosno tih relativnih projekcija datih koordinata vektora rho. Pa ovo u stvari možemo shvatiti kao relativni izvod po vremenu vektora položaja tačke M. Znači, relativni izvod po vremenu, evo zapisat ćemo, ovaj drugi član, idemo se sad malo poigrati sa ovim ovdje vrijednostima prvih izvoda. Znači, njih sada ubacimo u datu jednačinu, pa šta ćemo imati? Ksi što množi, pa umjesto prvog izvoda pišemo ovaj ovdje vektorski proizvod. Omega vektorski sa xi i tako za sva tri člana. A onda svaki od ovih članova opet možemo malo, jel tako, prekrojiti ovaj zapis pa ih zapisati kao omega vektorski sa znači da skalar koji je ispred zagrade pomnožimo sa ovim našim drugim vektorom u samom proizvodu. Pa imamo omega vektorski sa eta e eta i omega vektorski sa zeta e zeta. Pa onda ako pogledamo ovaj zapis, šta možemo da uradimo? Tri člana zbira i u svakom od članova šta je zajednička veličina? Očigledno. Omega koji može, jel tako, sad ispred zagrade da omega vektorski množimo, a u zagradi da ostavimo šta nam je ovo u zagradi? Ovo nije ništa drugo nego
vektor položaja tačke M u odnosu na crveni pokretni koordinatni sistem. Znači, ovo ovdje nije ništa drugo nego rho M. I evo kako smo mi u stvari došli do toga da ćemo ovu našu brzinu interpretirati konačno, da vidimo čim. D rho M po dt smo rekli da je zbir, prvi član će biti taj relativni izvod vektora položaja po vremenu, a drugi član smo rekli vektorski proizvod omega vektorski sa rho m. Evo, znači imamo ovo. I sad se vratimo na izraz za brzinu, tako da će brzina biti umjesto ovog apsolutnog izvoda po vremenu vektora položaja, pišemo zbir, relativni izvod plus ovaj vektorski proizvod omega vektorski sa rho m. Dobro. I sad idemo da svako od ove tri komponente još jednom predefinišemo. Šta je ovo? Šta smo rekli? Znači, izvod po vremenu vektora položaja tačke O nije ništa drugo nego brzina tog našeg pola O. Ovo ovdje, znači, taj relativni izvod vektora položaja po vremenu. Vidjeli smo čim smo ga u stvari definisali. Izvod po vremenu svake od tih projekcija, jel tako, koordinata vektora položaja. Pa to nije ništa drugo nego da kažemo relativna brzina naše tačke M ili brzina kretanja tačke M u odnosu na ose ovog pokretnog sistema referencije. Znači, ako mi taj vektor položaja razložimo na ove tri koordinate, ksi, eta i zeta, izvodi po vremenu tih relativnih koordinata će biti u stvari brzina relativnog kretanja tačke u odnosu na naš crveni koordinatni sistem. Ovaj ovdje član ostaje tako kako jeste, s tim što ćemo sad konačno, ajde da kažemo slijedi, da je brzina tačke M zbir iz brzine pola, pa ćemo uz tu brzinu dodati najprije ovaj treći naš član, znači plus omega vektorski sa rho m i tome onda pridodati ovu relativnu brzinu. Ovo bi bila apsolutna brzina tačke m. Šta smo rekli da je apsolutna brzina tačke kad smo ovdje definisali? Znači, ovo bi bilo kretanje, brzina bi bila brzina u odnosu na nepokretni koordinatni sistem. I pogledajte, ovaj vektor položaja i definiše položaj tačke M u odnosu na nepokretni koordinatni sistem. I upravo smo njega derivirali po vremenu. Znači, položaj tačke u odnosu na nepokretni koordinatni sistem, našli izvod po vremenu i pokazali da je taj izvod po vremenu upravo apsolutna brzina definisana sa ova za sad tri člana. A sad ćemo reći da ova prva dva člana u stvari možemo definisati kao takozvanu prenosnu brzinu i ostaviti u zbiru još relativnu brzinu. Znači, Vp definisano vektorskim zbirom V0 plus omega vektorski sa rho m je prenosna brzina tačke M. Znači, prenosna brzina tačke M. I evo, ja već zapisujem, to je brzina one tačke tijela nosača, znači to je brzina one tačke tijela nosača sa kojom se tačka M u zadatom trenutku vremena poklapa.
I ako obratimo sad pažnju na sam izraz za ovu prenosnu brzinu, vidjet ćete da je tu upravo ona brzina tačke M tijela pri opštem kretanju. Samo prevrnite list nazad gdje ste zapisali i vidjet ćete kako smo definisali prenosno kretanje. Translatorna komponenta plus obrtna komponenta, je li tako, kretanja tijela uslijed onog svirnog kretanja oko tačke O. Translacija pola O plus rotacija, je li tako, oko pola O za najopštiji slučaj kretanja. I sad, upravo iz ovog izraza koji važi za opšte kretanje, znači ova brzina koju smo mi napisali, apsolutna brzina tačke, ajte još da ubacimo ovu našu relativnu brzinu VR, je znači relativna brzina tačke. Znači, apsolutna brzina tačke M je upravo jednaka vektorskom zbiru iz relativne brzine i prenosne brzine tačke. Relativna brzina tačke je u stvari brzina tačke u odnosu na samo tijelo ili u odnosu na pokretni koordinatni sistem koji se kreće zajedno sa tijelom, a prenosna brzina je brzina one tačke tijela nosača s kojim se naša tačka M u datom trenutku vremena poklapa ili podudara. Znači, kao kad bi sad pokretnu tačku M zavezali za tijelo, pa posmatrali brzinu te tačke tijela uslijed kretanja samog tijela u odnosu na ove nepokretne Descartove koordinate. Komplikovano, jel? Nije komplikovano. Čim pređemo na konkretan zadatak, vidjet ćete kako je to u stvari sve logično, ali ovo je teorija. Najprije moramo da kažemo, objasnimo sve te naše teoretske podloge, pa da onda pređemo na rješavanje zadatka. Dobro. Možemo prokomentarisati sad, zavisno od tipa kretanja, na što će se svesti ova ovdje prenosna brzina. Ne možemo. Rekli sam da radimo do pola 12. Ako sad napravim pauzu, onda se više nećemo ni sastajati. Budite još malo strpljivi. Znači, budite još malo strpljivi. Hajmo uzeti da je kretanje tijela nosača translatorno. Šta bi to značilo po pitanju ugaone brzine? Da li postoji? Ako je kretanje translatorno, nema ugaone komponente. Hajde da kažemo omega prenosno jednako je nuli. Pa na što se onda svodi naša prenosna brzina? Ako nema ove komponente, ostaje samo brzina pola O. A šta smo rekli kod translatornog kretanja? Sve tačke tijela kreću se na isti način, to znači da imaju iste brzine i isto ubrzanje. Što znači da je brzina pola O ujedno i brzina svih ostalih naših tačaka tijela, pa i one tačke M čiju brzinu određujemo. Rotacija tijela oko nepokretne ose. Omega P, ovdje sam kao P navela prenosno kretanje, znači ugaona brzina prenosnog kretanja. Ugaona brzina prenosnog kretanja tijela nula za slučaj translatornog kretanja. A kod rotacije, ako bacimo pogled na ovaj izraz, čega neće biti kod rotacije? Znači, tijelo se rotaciono kreće. Šta to znači? Imamo samo rotacionu komponentu. Nema nikakve translacije od takvog tijela. Ipak treba ona skica. Iako sam je ja izbrisala, šta smo imali? Znači, tijelo. Znači, tijelo sa onim našim sistemom referencije ksi, eta, zeta. I za slučaj šta smo rekli, rotacije oko nepokretne ose. Nema translacije pola. Znači, tijelo je u položaju kojem jeste. Nema translacije pola.
ovaj vektor je praktično konstanta, je li tako? Tijelo samo vrši rotaciju oko jedne ose, neka to bude osa Z, svejedno koju ćemo uzeti. Šta nam ostaje onda u izrazu za prenosnu brzinu? Nemamo, jel tako, brzinu pola, jer je pol nepokretan. Ostaje samo ova obrtna komponenta, tako da je prenosna brzina omega puta rho m, gdje je omega u ovom slučaju ugaona brzina rotacije tijela. Šta imamo kod ravnog kretanja? Šta smo rekli? Ravno kretanje je ipak kretanje koje je sastavljeno iz translacije i rotacije. Postoji jedan i drugi član, znači prenosna brzina će biti zbir iz brzine pola O. A šta predstavlja ovaj proizvod? To je ona naša obrtna brzina tačke u odnosu na pol. I već smo radili zadatke, tačka A u odnosu na tačku B. Znači, omega ravno kretanja, vektorski množeno sa relativnim vektorom položaja naše tačke M u odnosu na ovaj izabrani pol O. Ajde da stavimo da ovo nije ništa drugo nego ono VM oko O pri ravnom kretanju. I još svirno kretanje tijela, ako bacimo pogled na skicu. Evo one trenutne ugaone brzine, rotacije tijela oko tačke O, ali kod svirnog kretanja nema translatorne, je li tako, komponente. Tačka O je nepokretna, opet ovaj vektor RO konstanta, ali imamo rotaciju tijela oko tačke O trenutnom ugaonom brzinom. Pa čega nema u izrazu? Nema translatorne, samo ova rotaciona, je li tako, komponenta, tako da je V prenosno omega vektorski sa rho m, pri čemu je omega trenutna ugaona brzina. Trenutna ugaona brzina. Dobro, i na ovaj način smo u stvari prošli kroz one naše karakteristične, jeli, tipove kretanja krutog tijela, translacija, rotacija oko ose, ravno kretanje, sferno kretanje. Ovaj izraz naravno važi za najopštiji slučaj iz kojeg smo izveli ove posebne. I idemo konačno sa apsolutne brzine preći i na apsolutno ubrzanje. Znači, definišemo i apsolutno ubrzanje. I apsolutno ubrzanje je po definiciji izvod brzine po vremenu. A za izvod brzine, je li tako, vraćamo se u stvari na ovo ovdje što smo konstatovali, gdje smo napisali brzinu. Znači ovdje praktično imamo brzinu napisanu, znači izvod ovog našeg vektora d po dt, odpišemo, šta imamo, brzina, evo ovaj izraz ćemo iskoristiti ovdje, znači imamo v0 plus omega vektorski sa rho m i plus naša relativna brzina. Evo, znači trebamo da po vremenu deriviramo ovaj ovdje izraz.
I evo, namjerno sam umjesto relativne brzine zapisala kako smo definisali relativnu brzinu. Izvod relativnih koordinata po vremenu, psi, eta, zeta sa tačkom i u pravcu ovih odgovarajućih jediničnih vektora, to je ovo ovdje što smo imali, evo, to je ovo ovdje, relativni izvod po vremenu vektora položaja ili kako smo ga konačno definisali kao relativnu brzinu. Dobro, pa najprije da vidimo na što će nam se svesti ovaj ovdje posljednji izraz. Ovaj ovdje izvod po vremenu. Ajde, ja ću iskoristiti ovaj ovdje gornji dio table da vidimo na što se svodi taj izvod. Opet obratite pažnju, proizvod dvije funkcije, je li tako? Izvod prve puta druga plus prva puta izvod druge. Znači, najprije derivirajmo ove komponente brzine i množimo ih sa jediničnim vektorima. Pa ćemo imati ksi sa dvije tačke e ksi, eta sa dvije tačke e eta i zeta sa dvije tačke e zeta. Znači, ovo shvatimo kao izvod prve naše, prve veličine u proizvodu dvije funkcije, a sad prva puta izvod druge. Znači, ksi s tačkom, de ksi dt, eta s tačkom, de eta i zeta s tačkom de zeta dt. I hajmo opet malo analogije s ovim prethodnim što smo pisali. Šta će biti ovo prvo ovdje? Ako smo taj, da kažemo, izvod po vremenu koordinata označili kao relativni izvod vektora položaja, a ovo će nam biti u stvari relativni izvod relativne brzine. D relativno od V relativno, znači derivirali smo brzinu. Pogledajte, ovo su komponente relativne brzine, ksi s tačkom, eta s tačkom, zeta s tačkom. Njen izvod je praktično to što zovemo relativni izvod relativne brzine. A ovaj drugi član, opet hajmo analogiju iskoristiti s ovim ovdje zapisom. Šta smo pisali umjesto ovih prvih izvoda vektora položaja po vremenu? Pa ove ovdje, ali tako naše Eulerove jednačine, iskoristimo ih i ovdje. Znači imamo plus ksi s tačkom, omega vektorskica e ksi, eta s tačkom, omega vektorskica e eta i zeta s tačkom. Pa će ovo biti u stvari šta? Znači, opet hajmo analogiju. Šta smo radili? Ove veličine ispred zagrade množili sa jediničnim vektorima. Šta je u našem slučaju data vrijednost? Ksi s tačkom, e ksi eta s tačkom i zeta s tačkom. Pa ništa drugo nego ono što smo nazvali relativna brzina. Znači, ovo je ovdje praktično relativna brzina. Omega vektorski, evo ja ću ovako zapisati. A ovo, rekli smo, je relativna brzina. I sad smo si pripremili, da kažemo, teren, da se vratimo na ovaj ovdje glavni izraz, pa hajmo. Šta nam je, molim? Sporije, evo pričekat ću da stignete ovo zapisati. Jeste stigli? Ko nije? Da vidim ko nije. Vi? Dobro, dobro. Evo, pregledat ćete ovo što snimamo još jednom, pa to definitivno utvrditi. Jel možemo sad dalje? Ajte, ovaj, kad smo već napravili ovaj kratki prekid,
Je li bilo jasno ovo što smo do sad pokazali? Treba li još nešto posebno da se vratim pa da još jednom to objasnimo? Ksi s tačkom, ksi s dvije tačke, izvod relativni, jeli, i ostale stvari. Mislim da je poprilično logično na ovo što sam vam ukazivala, šta, koju veličinu, jeli, ovaj, na koji način deriviramo, proizvod dvije funkcije, na šta nam se, jeli, svodi proizvod te dvije funkcije i šta onda u tim proizvodima još posebno zapisujemo na način kako, kao što smo zapisali. Dobro, hajmo da kažem da nastavimo s ovim našim ovdje izvođenjem. Prvi član, šta bi bio? Pa ništa drugo nego, jel tako, ubrzanje one naše tačke O. Znači, prvi član, ubrzanje tačke O. Drugi član, D omega po DT, nije ništa drugo nego ono naše ugaono ubrzanje koje množimo sa vektorom položaja. Treći član, omega vektorski. E sad ovdje nećemo ponovo tražiti ovaj izvod jer ga već imamo. Čemu nam je jednak ovaj izvod po vremenu, apsolutni izvod po vremenu vektora položaja? Relativna brzina plus ovaj ovdje član. Evo, ako ćemo pokazati da je to to. Znači, prethodno smo... Ovdje nije zapisano, ali jeste ovdje, evo, relativna brzina je taj relativni izvod po vremenu. I umjesto sad ovog ovdje izvoda, jeli relativne brzine po vremenu, pišemo ovo gore što smo razvili, znači sve ovo ovdje. Prvi član je, šta smo rekli? Ovo nije ništa drugo nego relativno ubrzanje. Znači ovaj prvi član, relativni izvod relativne brzine po vremenu, je u stvari relativno ubrzanje, ali ajde ja ću ga ovako za sad napisati. Po ovom sljedećem zapisivanju ćemo ga navesti kao relativno ubrzanje. I plus drugi član, na što smo sveli? Pa ništa drugo nego omega vektorski sa relativnom brzinom. Evo, znači to je to. Ovo ovdje, ovaj član je ništa drugo nego ovaj ovdje zbir. Znači ovo gore smo razvili i napisali u ovom ovdje članu. I idemo sad samo malo da sredimo, da vidimo šta se može još grupisati. Obratite pažnju, omega vektorski sa V relativno, omega vektorski sa V relativno, dva puta se tako pojavljuje pa ćemo moći grupisati. Idemo konačno pisati A0 plus epsilon vektorski sa rho m plus omega vektorski. Najprije ću iz ove zagrade, znači od ovog zbira, uzeti drugi član da s njim pomnožim ovaj vektor ugaone brzine. Ovako. Pa ćemo onda... Umjesto ovog relativnog izvoda vektora relativne brzine po vremenu, to zapisati kao relativno ubrzanje. I konačno, imamo, rekli smo, ova dva člana, omega vektorski sa V relativno, ovdje i ovdje, pa to pisati kao dva puta omega vektorski sa V relativno. I evo apsolutnog ubrzanja tačke, koji je zbir iz prenosnog ubrzanja, relativnog i Coriolisovog. Znači, A prenosno, i ovo posljednje. Je Coriolisovo ubrzanje, tako da je konačno kratko napisano apsolutno ubrzanje tačke u stvari vrlo jednostavno zapisano vektorski zbir, tri komponente. Vektorski zbir prenosnog, relativnog i Coriolisovog ubrzanja.
Koriolisovo ubrzanje, vidimo da je komponenta koja dovodi u principu u vezu prenosno kretanje koje sadrži rotacionu komponentu sa relativnom brzinom tačke. Znači, kad je god prenosno kretanje tako da postoji ugaona brzina, postojaće i ova komponenta koju nazivamo Koriolisovo ubrzanje i koja je dobila naziv po francuskom praktično naučniku Koriolisu. Što se tiče samog pravca intenziteta, sve je definisano vektorskim proizvodom. Nećemo se sad posebno tako baviti jer znamo definiciju vektorskog proizvoda. Ravan koji određuje dva komponentna vektora, okomica na tu ravan definiše pravac Koriolisovog ubrzanja, smjer je određen našim pravilom da gledajući iz vrha vektora vidimo rotaciju omega u položaju VR suprotno kazaljki na satu ili ono naše pravilo desne ruke. Gledajući iz vrha vektora, rotacija omega u VR suprotna kazaljki na satu. To je pravilo desne ruke. A intenzitet opet znamo po vektorskom proizvodu. Prvi puta drugi, jel puta dvojka, puta sinus ugla između vektora. Sve ćemo naravno pokazati. Evo, možda samo za intenzitet da napišemo. A Koriolisovo, 2 puta intenzitet od omega, puta intenzitet V relativno, puta sinus ugla koji međusobno zaklapaju ova dva vektora. Kaže, sve će biti jasnije. Već u ponedeljak kad budemo radili, znači, zadatak, primjer, da potkrijepimo ovu našu praktično definiciju apsolutne brzine i apsolutnog ubrzanja.